ne prestaje borba sa izlivanjem reka i potoka i problemima koje donose bujice. Vatrogasci i spasioci su na terenu širom Srbije, a vanredna situacija proglašena je u 35 gradova i opština. RHMZ je izdao upozorenje zbog obilnih padavina. U Borskom okrugu se očekuje i više od 60 mm kiše. Zbog obilnih padavina došlo je do izlivanja potoka Museča u mestu Adrani. Nekoliko kuća je pod vodom, a voda je odnela i most na regionalnom putu, zbog čega je u prekidu saobraćaj između Kraljeva i Čačka, piše RTS. U prekidu je saobraćaj preko Oplanića, pa se sada do Čačka ne može nikako. Saobraćaj se iz Kraljeva ka Čačku preusmerava preko Vitanovca, Gruže, Knića i Mrčajevaca. U Jagodini reka Belica dostigla je kritičan nivo. Dva gradska mosta zatvorene su za saobraćaj i utvrđena bedemima. U Kragovicu usled velike kiše poplavljen je podrum hirurškog bloka urgentnog kliničkog centra, kao i nekoliko ulica. Zbog obilnih padavina došlo je do odrona kamena na putu ka Višegradu kod tunela Šargan.